Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjom temi ću nešto više pričati o tome što je to Escherichia coli, konkretno što je to infekcija Escherichiom coli i koji su izuzetno opasni simptomi, dakle da vi imate ovu vrstu izuzetno velikog problema. Jer ono što se događa, ne znam da li znate, Escherichia coli, nju smatramo jednim normalnim stanovnikom našega tijela kojeg mi praktično usađujemo u naše tijelo, računa se već 40 sati nakon samoga rođenja. I mi kada govorimo o samoj Escherichii coli, govorimo o jednoj vrsti bakterije koja normalno živi u crijevima ljudi i životinja, međutim neke vrste Escherichie coli, osobito Escherichia coli 0157 H7 mogu uzrokovati crijevnu infekciju. I ono što se zapravo događa, rekli smo da ova vrsta bakterije kod nas redovito stane u našim crijevima cijeli život i u nekakvim situacijama iz raznih perspektiva dolazi do ovih infekcija koji se itekako jednostavno počnu širiti i počnu stvarati velike probleme. U nekakvim situacijama vi ćete imati infekciju Escherichiom coli, to će proći izuzetno brzo, lako, bez tegoba, međutim u određenim vrstama situacija vaša infekcija Escherichie coli postane izuzetno problematična. I upravo iz te perspektive govorimo, ali može zapravo dovesti do teško potencijalnih poživotnih komplikacija, osobito osobe sa oslabljenim imunološkim sustavom, trudnice, mala djeca i starije odrasle osobe imaju povećan rizik od nastanka samih komplikacija. I ono što se zapravo događa, uslijed specijalnih genetskih modifikacija u vašemu tijelu, ova vrsta bakterije Escherichia coli počne stvarati sve one karakteristične simptome koje veliki broj vas zapravo osjeća. I mi kada govorimo o vrsti bakterijske infekcije, govorimo ono najčešće dovodi do infekcija mokraćnog i probavnog sustava, može uzrokovati i upalu žuči, upalu pluća, meningitis kod novorođenčadi i čak i teški oblik sepse, što je jako bitno za reći. I kada govorimo naravno o samoj Escherichii coli, postoji jedan znanstvenik po kome je ova bakterija dobila ime, koji se naziva Theodor Escherich. 1885. godine on je izolirao ovu vrstu bakterije iz stolice novorođenčadi koji su u tom trenutku imali ovu samu problematiku. I rekao sam u određenom vrsti perspektiva, vaše te bakterije su već u crijevima, međutim vi njih često uzimate oralno u vaše tijelo i onda se događaju, rekao sam, specijalni genetski problemi koji vama potenciraju svu ovu problematiku. Dakle, vi možete se itekako zaražiti bakterijom Escherichie coli kad konzumirate hranu i namirnice ili vodu kontaminirane sa Escherichiom coli. I upravo iz te perspektive, govorimo da možete dobiti upravo konzumirajući nedovoljno recimo kuhano meso, kontaminiranom vodom, neopranim voćem i povrćem, apsolutno dobit ćete najčešće iz recimo govedine, što veliki broj vas neće vjerovati. Najveći broj infekcija Escherichie coli što vi dobijete u vašem tijelu biti će konzumiranjem kontaminirane govedine. To je jako interesantno, veliki broj vas to ne zna, praktično preko 60% infekcija ovoga tipa će biti radi toga. Na drugom mjestu, isto tako izuzetno učestala perspektiva zašto vi dobijete infekciju Escherichiom coli, biti će konzumiranjem zelenog listnatog povrća. Evo, nećete vjerovati, jedno od najzdravijih povrća na svijetu, jako učestalo kada je kontaminirano, neoprano i slično, vi njih konzumirate, dobijete ovu vrstu perspektive. I tu praktično skoro 85% uzroka iz svih govedina i zeleno listnato povrće, ostala vrsta perspektive opada na mliječne proizvode, otprilike 11%, a sve ostala mesa uzrokuju 6% samih infekcija. I ono što se zapravo događa, veliki broj vas se pita da li vi možete zapravo dobiti samo Escherichia coli prijenosnom zaraznim putem, i tekako možete. To se izuzetno često događa recimo kod osoba koje rade, u vrtićama, školima ili koji radite u zajednicama gdje ima jako puno osoba na jednom mjestu, vidite kako možete bliskim kontaktom, onda kontaminiranom hranom, posuđem, vodom, vidite kako možete od nekoga drugoga dobiti infekciju Escherichie coli. Što se onda zapravo događa? Događa se da imate simptome kao što su grčevi u trbuhu, iznenadni teški vodeni proljev koji može promijeniti se čak do krvave stolice, nadutost, plinove, gubitak apetita i mučninu, apsolutno kronični zamor, povišenu temperaturu, u rijetkim slučajevima samo povraćanje. U ozbiljnim situacijama vama će se čak javiti, rekli smo, krv u stolici, ali veliki broj osoba u onim ozbiljnim situacijama imat ćete krv i u urinu.
jedan od onih mogućih komplikacija biti će apsolutno dehidracija, što može biti potencijalno opasno stanje. Ukoliko imate teži oblik infekcije Escherichia coli, dakle govorimo o tome da ćete imati problema sa samim urinom, bljedu kožu, čak i modrice, a najveće vrste komplikacija odnose se na infekcije mokraćnog sustava, infekcije trbuha i zdjelice, upala pluća, bakteremije u koje bakterije ulaze u krvotok, meningitis i hemorotični uremijski sindrom Escherichia coli, što su izuzetno velike i opasne situacije vezane da se ovako nešto dogodi. Međutim, to se događa u neliječenim ili jako lošim infekcijama, dođe do kritičnih po život opasnih situacija. Ajde, molim vas, vodite mi računa, dakle, Escherichia coli, nažalost, velikom broju vas stvara problema jako dugo vremenski period. Pratite moj kanal, uskoro ću vam dati informacije koje su najbolje prirodne opcije liječenja ovakvih vrsta infekcija. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aure Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal. Ukoliko se pretplatite, postati ćete naravno dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta. A ja kao uvijek ću se potruditi vama svaki dan dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite za druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati, naravno na engleskom jeziku.